Američki predsjednik Joe Biden zahvalio se Senatu, gornjem domu Kongresa SAD, što je odobrio zakon sa merama za stimulisanje ekonomije i pomoć porodicama u vrednosti od 1,9 biliona dolara. Pritom je obećao da će više od 85% američkih domaćinstava dobiti specijalne čekove. Senat je taj paket mera odobrio sa 50 glasova za i 49 protiv. Biden je naveo da je pandemija koronavirusa odnela živote više od pola miliona Amerikanaca, da je primorala više od 400.000 firmi da se zatvore, a milione stanovnika SAD ostavila bez posla. Prema Bidenovim rečima, pomoć odobrena porodicama i biznisu omogućit će i povećanje proizvodnje vakcina i masovniju vakcinaciju. Obećao je da će Sjedinjene Države potreban broj doza vakcine imati do sredine maja. Potom se direktno obratio Amerikancima. Čekovi će početi da vam stižu već tokom marta. Više od 85% porodica dobit će po 1400 dolara po članu. Ovo znači da će prosečna porodica sa dvoje dece i prihodom od 100.000 dolara godišnje dobiti ukupno 5,6 hiljada dolara. Biden je inače obećao da će do proleća 2022. godine u SAD vratiti život kakav je bio do pandemije.